Bio si naslednik apostola, prestolom i zajedničar duhom. Bogo nadahnuto delo si našao, u viđenju duhovnog uzrastanja. Zbog toga si uzdizao reči istine, i radi vere si do krvi postradao. Svešteno mučeniče Teraponte, moli Hrista Boga da spase duše naše. Podražavajući pobožno svetitelje i mučenički put prošavši, ugasio si prinošenje žrtava idolima i zaštitnik si bio tvome stadu, bogomudri. Zato te poštujemo i tajno ti kličemo, izbavi nas uvek od zla, tvojim molitvama, Oče naš, Teraponte.